Odlukom o rebalansu budžeta opštine za ovu godinu koju je danas usvojila Skupština opštine Stara Pazova je utvrđen ukupan obim budžeta od 3 milijarde 44 miliona 226 hiljada dinara. Branko Mazalica, šef odseka za budžet i javne nabavke, obrazložio je razloge za rebalans. Pre svega leži u potrebi da se radi ove kanalizacije na kompletnoj opštini Stara Pazova. Drugi razlog je asfaltiranje ulica na teritoriji opštine Pazova i treći razlog je zamjena rasvete na teritoriji opštine Stara Pazova. Radi se o uvođenju LED rasvete koja je višestruko jeftinija u odnosu na postojeću rasvetu. Srđo Komazec, odbornik Srpske radikalne stranke, između ostalog imao primedbe na izdvajanje 35 miliona dinara za asfaltiranje ulica, a Mazalica je odgovorio. Ovi 35 miliona isplanirano budžetom za 2015. godinu, znači to nije izmjena koja se danas događa. Izmjene su samo u pogledu uvođenja ovih kapitalnih investicija u projekat. U budžetu. Znači, što se tiče budžeta, moram reći da sve što se događa da je u skladu sa zakonom o budžetu, da je u skladu sa zakonom o javnim partnerstvu i da podlogu imamo već u vašim odlukama koje su 2014. donešene i da imamo saglasnost Komisije za javno partnerstvo Republike Srbije da uđemo u ovaj projekt. Iskoristili smo priliku kad je već budžet ovdje pred vama, da i na neki način neke sitnice uvrstimo, kao što su 2 milijona i 970 hiljada dinara koji smo dobili od komisarijata za izbjeglice, da bi ih mogli koristiti, uvrstili smo ih u budžet. Isto tako dobili smo dodatni 2,5 miliona za vodosnabdjevanje, za projekte uvezano za vodovod i poziciju smo povećali za 2,5 miliona. U raspravi o izmjenama programa poslovanja Direkcije za izgradnju, koje su također prihvaćene, Komazec je imao primjedbe na brisanje iz plana sanacije krova ambulante u Vojki, smanjenje sredstava za sportsku salu u Golubincima i povećanje obima sredstava za gradnju sportskog centra u Novim Banovcima. Milan Mladenović, zaposlen u direkciji, objasnio je suštinu izmjena. Finansijska obaveza za sanaciju krova doma zdravlja u Vojki planirana je bila na 480 hiljada, neće se izvoditi preko Direkcije za izgradnju. Očito to je trebalo prošle godine da se napravi ugovor, međutim nije se odradilo to do kraja godine. Pošto znamo da se i plan donosio negdje početkom decembra, a mi smo mislili da će do kraja godine da ćemo uspjeti da sklopimo ugovor, međutim u ovoj godini smo to predvidjeli da će se to odraditi preko mesne zajednice, tako da neće ići preko direkcije. Izgradnja sportske sale u Golubincima koja je planirana na 57 miliona, smanjena na 48,5 iz razloga što je sprovedena javna nabavka i ponuđači su ponudili nižu cenu. Mi smo ovu razliku iskoristili za pokriće nekih drugih pozicija da ne bi te pare ostale neiskorišteni. Izgradnja sportskog centra u Novim Banovcima planirana je bila na 10, povećana je na 12. Prema saznanjima inženjera tu će biti još nekih dodatnih radova koje u momentu planiranja nisu mogli da se predvide, tako da je predračunska vrednost tih nekih radova još dodatna 2 miliona, tako da smo iskoristili priliku, trebalo nam da je povećamo i tu poziciju. Skupština je prihvatila i odluku o sprovođenju konkursa za imenovanje direktora javnog komunalnog preduzeća Toplana Stara Pazova, dopunu odluke o regresiranju troškova prevoza učenika i studenata, a zeleno svetlo dobile su izmjene rešenja o obrazovanju komisije za imenovanja direktora javnih preduzeća. Na sednici je predstavljen novi načelnik odeljenja za financije Miodrag Teodorović, a odbornici su obavešteni da je na osnovu predloga Slobodana Popovića, odbornika SPS-a sa prošle sednice, poslat telegram čestitka Ministarstvu omladine i sporta povodom uspeha naših sportista. Odbornik Milan Dudić ponovio je odborničko pitanje o izgradnji trotoara u ulici Zore Avakumović u Golubincima, a Komazec je pitao koji je izvođač radova i koliko su koštala vrata na crkvi u Krnješevcima i radovi na stadionu u Belegišu.